Tema razgovora bila je konkretna saradnja između našeg grada i drugih gradova Crne Gore. Delegacija našeg grada upoznala se sa određenim pitanjima koje ambasador i predstavnici Crne Gore smatraju bitnim, dok je bilo reči i o mogućoj saradnji u vidu pružanja podrške Udruženju Crnogoraca u Subotici. U tom smislu mislim da smo imali veoma dobar razgovor sa konkretnim stvarima, a sa druge strane oko nekih stvari smo se dogovorili i na neki način naša obaveza je da to u budućnosti ispoštujemo. Njegova ekscelencija Igor Jovović istakao je zadovoljstvo što je došao u posetu, ne samo u Subotici, nego i u regionalnoj privrednoj komori i čestitao prvi radni dan novoj gradskoj upravi u Subotici i poželio im sreću u daljem radu. Tokom njegove dvodnevne posete ambasador je obišao mnoge opštine u okolini Subotice kao i mnoga preduzeća. Zaključio sam da je privredna saradnja sa ovoga područja sa Crnom Gorom vrlo intenzivna, da ona za ovu godinu će premašiti 30 miliona eura. Mi isto tako jako dobro znamo i prepoznajemo ljude sa ovoga područja koji kao turisti dolaze u Crnu Goru i mislim da je to jedna činjenica koja nas obavezuje da pravimo nove korake na ekonomskom i drugom planu. Na kraju je istakao da su odnosi između Srbije i Crne Gore intenzivirani posljednjih godina i da će se u narednom periodu ostvariti novi uspjesi u međusobnoj saradnji. Sa obe strane se radi na tome da se razvije putna i železnička infrastruktura, kao i da se vazdušni saobraćaj učini što jeftinijim i prihvatljivijim za građane obe zemlje.